Nevladina organizacija Mladi Romi već 15 godina aktivno radi na polju socijalne inkluzije romske i egipćanske populacije u Crnoj Gori. Uspješna dosadašnja saradnja sa osnovnom školom Mileva Lajević-Lalatović, koja njeguje iste ciljeve, dovela je do otvaranja kancelarije za saradnike u socijalnoj inkluziji, koja će služiti što uspješnijoj saradnji između škole i roditelja. Ono što je bila naša namjera jeste da stvorimo uslove za saradnike kojih je po našim saznanjima ovdje dvoje iz redova romske zajednice koji rade sa romskom djecom, koji rade na tome da oni redovno... Oni su praktično most između škole i roditelja sa namjerom da oni redovno dolaze, da uspostave komunikaciju sa roditeljima i ukoliko postoje bilo kakva prepreka da i to rješavaju. Siguran sam da će ova prostorija da se koristi i za roditeljske sastanke po potrebi, sa tako je, različite sastanke sa ljudima iz romske zajednice, sa ljudima iz većinske zajednice. Zoja Tarlamišaj i Velbana Naza, saradnice u socijalnoj inkluziji u školi Mileva Lajović-Lalatović, kažu da će im novi prostor i tehnička oprema pomoći u još boljem radu sa djecom i roditeljima. Biće nam lakše da komuniciramo sa ustanovom, prvenstveno sa pedagozima, sa psihologom, logopedom ako je potrebno, svim pripadnicima zajednice, otvorena su širom vrata, mi smo tu kao medijator između zajednice i škole, širimo ruke svima da smo tu radi njih, radi njihove djece. Milo mi je što imamo veći broj ove godine upisanih prvaka, tako da eto, trudimo se da smo koliko toliko ustupni toj zajednici i pokažemo se naravno u što najboljem svijetu, koliko možemo. Značaj ove aktivnosti najviše se ogleda u činjenici da u osnovnoj školi Mileva Lajović-Lalatović obrazovanje stiče veliki broj đaka romske i egipćanske populacije. Ozarena sam činjenicom da ljudska dobrota i plemenitost je i ovaj put našla prostor da dođe do onih kojima je najpotrebnija. Bez obzira na otežavajuće okolnosti u kojima se nalazimo izazvane pandemijom COVID-19, dobroti ništa nije bilo brana. Kao što vidite, danas u školi u upotrebu primamo prostoriju koju je međunarodna organizacija, nevladina organizacija Mladi Romi, obezbijedila za radnike u socijalnoj inkluziji u našoj školi i za učenike iz re zajednice. Što se tiče saradnje sa roditeljima iz re zajednice, možemo reći da je ona iz godine u godinu bolja. Naravno, nikad to nije sjajno, uvijek može bolje, ali veliku podršku nam pružaju medijatori koji su na terenu i ono negdje naša inicijativna i agilnost svih zaposlenih u ovoj školi bez izuzetka da stupimo sa roditeljima u kontakt. U okviru ove aktivnosti obezbjeđeno je i 26 paketa školskog pribora za prvake. Drago nam je također što smo bili u prilici da posredstvom podrške Romskog obrazovnog fonda obezbjedimo i školski pribor za sve vaše prvake. Želim da saopštim da smo također na nivou Crne Gore obezbijedili ukupno 200 setova školskog pribora za praktično sve prvake koji su na nivou Crne Gore ove godine upisali. Nevladina organizacija Mladi Romi će i u narednom periodu nastaviti sa realizacijom brojnih aktivnosti. Naša organizacija u narednom periodu će u velikoj mjeri posebno pridavati značaj unapređenju obrazovanja romske djece kroz projekte i programe koje mi imamo, a koje i dalje nastavljamo, sa kojima smo već ostvarili uspješnu saradnju u toku protekle godine. Mi čekamo zeleno svjetlo naših donatora i da već praktično u narednih 7 do 10 dana nastavimo sa mentorskom podrškom koja je prošle godine započeta uspješno i koju ćemo nastaviti, a koja opet doprinosi da djeca 8. i 9. razreda ostvare što bolje rezultate uz pomoć podrške mentora, profesora koji kvalitetno rade u vašoj školi. Projekat finansira Evropska unija, a implementiran je od strane Savjeta Evrope.